Najveći iznos sredstava dobio je fudbalski klub Dinamo, 12 miliona dinara. Za aktivnosti Sportskog saveza opredeljeno je 8 miliona. Rukometni klub Vranje 1957 dobio je 7 miliona dinara. Gradski klub malog fudbala podržan je sa 5 miliona 150 hiljada dinara. Ženski odbojkaški klub Vranje sa 3,5 miliona. Za košarkaški klub Panteri izdvojeno je 3 miliona, za fudbalski klub Vranjska banja 2 miliona 100 hiljada, za odbojkaški klub Vranje također 2 miliona 100 hiljada, a za odbojkaški klub Panda 1 milion 100 hiljada dinara. Ženskom rukometnom klubu Vranje i gradskom rukometnom klubu Mladost odobreno je po 1 milion 500 hiljada dinara. Savezu za školski sport 2,5 miliona, a fudbalskom klubu Mineralac 1 milion dinara. Podržani su i programi klubova OFK Pavlovac, OFK Vranje, fudbalskog kluba Nebeski anđeli, opštinskog fudbalskog saveza, kluba malog fudbala Prestiž, streljačkog kluba Vranje, kickboks klubova Junior, Strong i Vranje, judo kluba Vranje, teškoatletskog kluba, karate klubova Vranje i Feniks, boks kluba Srpska čast, kluba dizača tegova Mladost, sportskog udruženja Iron MMA, šah kluba Vranje, atletskog kluba Vranjski maratonci, atletskog kluba Olimpija, planinarskog kluba Železničar 2006. Kluba dece ometene u razvoju Bubamara, kluba za sportski ribolov Ribolovačka priča, joga centra i gladijator tima. Svi klubovi koji su izmirili svoje obaveze i nemaju dugovanja mogu već da potpišu ugovor sa gradom i da očekuju prenos sredstava.